Lukavčanin, Hamza Čajić, član kluba borilačkih sportova, Orka Lukavac postao je najbolji kadet starog kontinenta u karateu. Čajić je u finalnoj borbi Evropskog prvenstva u Cirihu u kategoriji kadeta plus 70 kg osvojio titulu prvaka pobjedom nad predstavnikom Turske Ozanom Gokanom rezultatom 3-0, a svečani doček Hamze Čajića upriličen je sinoć ispred sportske dvorane u Lukavcu. Želio bih da vam se zahvalim na sve pozdrave za to što ste došli i da se zahvalim roditeljima i treneru na najvećoj podršci i to bilo to. Ja želim da se zahvalim, da čestitam Hamzi Čajiću za ovaj sjajan rezultat. Želim da čestitam njegovom treneru Zombri, za koga sam čuo da radi sjajne poslove sa ovim karate klubom i evo to je rezultiralo ovim sjajnim rezultatom. Zaista mi je neizmjerno drago u ime Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Lukavac i u ime svih sportista čestitati našem Hamzi Čajiću na izuzetno vrijednom sportskom rezultatu koji mi je osvjetla obraz ne samo opštine Lukavac, Studenskog kantona, nego i cijele Bosne i Hercegovine. Na putu do kadetskog šampiona Čajić je savladao reprezentativca Srbije Vladimira Brezačića rezultatom 4-1. Zatim je savladao Latvijca Arvilasa Andersona s 2-0, u trećem kolu bio je bolji od Portugalca Rodriga Markeza rezultatom 7-6, dok je za ulazak u finale pobjedio Italijana Nettorea Biagia s 1-0. I na koncu u finalu ubjedljivo nadvisio Ozana Gokana rezultatom 3-0, te na taj način okitio se titulom šampiona Evropskog prvenstva u Cirihu u kategoriji kadeta do 70 kg.